Nakon pauze u prošloj godini, ljetna policijska škola u Brčkom ponovo je okupila mlade ove lokalne zajednice. Šef policije Goran Pisić posebno je naglasio da će trodnevna škola predstavljati izuzetno iskustvo za učesnike. On je istakao da policijska škola prošle godine nije održana zbog mjera u vezi sa pandemijom, ali je ona i ovaj put, kao i u 6 navrata ranije, prepoznatljiva po svojim karakteristikama, dodao je. To je posebna djelatnost policije u smislu prevencije, a i angažovanost mladih i njihove uloge u sistemu bezbjednosti sa procjenom rizika, sa procjenom predviđanja i na kraju krajeva približavanje i mladih i lokalne zajednice i šire zajednice za rad policije i zainteresovanost za poslove bezbjednosti. Goran Pisić se zahvalio akterima u organizaciji trodnevne ljetne škole, gradonačelniku distrikta, Međunarodnoj organizaciji za migracije, Kancelariji OEBS-a u Brčkom i Brčanskom Crvenom krstu. Gradonačelnik Brčkog distrikta Esed Kadrić je istakao da se posebno raduje što je institucija gradonačelnika u organizacionom smislu dio jednog ovakvog projekta. On je dodao da je ljetna policijska škola u Brčkom jedinstvena manifestacija koja daje poseban doprinos u razumijevanju značaja i uloge policije u zajednici. Naravno, dakle, kroz angažman ovih mladih ljudi koji će proći ovu obuku kroz ljetnu policijsku školu, definitivno će se možda doći do spoznaja da ima i onih koji mogu sutra biti regrutovani u policijske agencije i mogu biti ljudi koji će u godinama i decenijama pred nama dalje nastaviti čuvati, dakle, ovaj dostignuti nivo sigurnosti, posebno u distriktu Brčko. Otvaranju ovogodišnje ljetne policijske škole u Brčkom prisustvovao je i ambasador Velike Britanije u Bosni i Hercegovini Matthew Fields. Ljetna škola je odličan pristup. Uvezuje mlade i gradi povjerenje u lokalnim zajednicama. Pomaže i da mladi nauče o radu policije, razviju vještine, prepoznavanje društveno neprihvatljivog ponašanja i osnaži ih da postanu pokretači pozitivnih promjena. Tema ovogodišnje ljetne policijske škole je bezbjednost od lokalnog do međunarodnog nivoa, a provodi se pod sloganom Mladi i bezbjednost. Zatvaranje škole planirano je za četvrtak, kada će svim učesnicima biti uručene diplome.